Poštovani gledalci, dobrodošli. Dobrodošli na utakmicu 15. kola Prve lige Srbije za košarkašice. Vojvodina Novi Sad, Crvena zvezda Beograd. Sastav ekipa Crvena zvezda, broj 10, kapiten tima Aleksandra Katanić. Broj 5, Snežana Bogićević. 7, Dana Lukić. 9, Sanja Vukovratović. 11, Tamara Rakić. 12, Đorđina Đokić. 14, Jovana Vučetić. 15, Milica Vojović. 17, Marijana Zukanović. 20, Nevena Naučev. 22, Ivana Katanić. 25, Nina Đorđević. Trener Crvene zvezde, Dragan Vuković. Vojvodina večeras predvodi kapiten, broj 5, Jovana Pašić. 4, Ana Marija Pizovski. 6, Marijana Čorka. 7, Ebe Ševida. 8, Marija Vojadinović. Broj 9, Dunja Kilibarda. 10, Milena Laković. 11, Danijela Krahovac. 12, Lijana Lalović. 13, Jelena Vučetić. Ovu utakmicu sudit će Aleksandar Arsić iz Očaka, Dušan Popović i Miroslav Jović u Novom iz Novog Sada. Delegat utakmice Marko Subošić i Sada. Thank you.
Halo, sedi, devojčice. Thank you.
Ludwiczna Grzeszka Wida, druga. Słowo do walczenia i dodać się diabła nauczyć. Ha ha ha!
Umesto djevojke i Vojvodine u igru ulazi Marijana Čavdov. Sagnuti, molim vas.
Da mi vi slobodi vas od njena Saša Radulićević. Thank you.
Thank you.
i Jovan Vučević. I'm sitting in here to read.
Thank you.
Miloša Grčka i Ivana Katanić. Jedna treća. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Slobodan Vacanjević, Jelena Navalović. Thank you.
You're my lover, and the lover. Vivi, respect. You're my sacred passion, and I have no other. You're delicious, so capricious. Be my friend, and you don't want me. I'll be vicious. Say you love me. Thank you.
Yes!
16, Jovana Vučić 16.